Poštovani gledaoci i slušaoci YouTube kanala Balkanska Taraba, pre oko 15 minuta dobili smo saopštenje CIA od 22. marta 2021. godine i koje će biti objavljeno u magazinu Tabloid 31. marta 2021. godine. Tekst je objavio Predrag Peca Popović i koje je sledeće sadržine. 3 godine posle smrti, Vladimir Cvijan je fatalno uzdrmao režim Srpske napredne stranke. Javnost je šokirana saznanjem da su vlast, policija, lekari, advokati, mediji i članovi pokojnikove porodice skrivali informaciju o tragediji koja je konstatovana 5. januara 2018. godine, kad je u Dunavu pronađeno telo bivšeg savjetnika dvojice predsjednika Srbije, narodnog poslanika i potpredsjednika vladajuće stranke. Šokiran je i Aleksandar Vučić. On je dobro znao kad je, kako i uz čiju pomoć usmrćen Cvijan, ali nije ni pretpostavio da će misteriju raskrinkati magazin Tabloid. Od osnovane sumnje da je odgovoran za to ubistvo, Aleksandar Vučić se brani ćutanjem. Glasno ćuti i o optužbama za pljačku državnih resursa, reketiranje tajkuna, finansiranje terorizma i ostalim krivičnim delima o kojima postoje dokazi koje je Cvijan ostavio saradnicima. Objavljujemo i tekst obaveštajne zajednice Sjedinjenih Američkih Država posvećen Vučiću kao diktatoru, organizatoru terorizma, šverceru narkotika, od 22. marta koji najavljuje odlazak srpskog diktatora. Dežurni tužilac Višeg javnog tužilaštva u Beogradu obavešten je 5. januara 2018. godine da je na 1164. kilometru desne obale Dunava u vodi na rastojanju od oko 7 metara od obale zatečeno muško telo srednje dobi. Identitet u tom trenutku nije bio poznat, pa je dežurni tužilac po službenoj dužnosti naložio obdukciju zajedno sa toksikološkom analizom kako bi se utvrdio identitet preminulog lica i uzrok smrti. Nakon dostavljenog izveštaja policije i obdukcionog zapisnika utvrđen je identitet preminulog. Vladimir Cvijan, rođen 1976. godine, koje lice je preminulo usled utapanja. Na telu pokojnog nisu pronađeni tragovi koji bi ukazivali na mehaničke povrede, a iz rezultata toksikoloških analiza moglo se zaključiti da ne postoje osnovi sumnje da je izvršeno krivično delo. Predmet je arhiviran 2018. godine jer nije postojala bilo kakva indicija koja bi ukazivala na izvršenje krivičnog dela, navodi se u saopštenju Višeg javnog tužilaštva. U to ne veruje niko u Srbiji, uključujući i sve Vučiće, od Angeline i Anđelka do Fahrije. Sve što se zna o smrti Vladimira Cvijana, sve ukazuje da je u pitanju zavera, koja za cilj ima prikrivanje istine. Državne institucije, tužilaštvo, patolozi instituta za sudsku medicinu, policija, režimski i opozicioni političari i mediji svi nude parcijalna objašnjenja koja ne mogu da se shvate drugačije nego kao trivijalne laži. Svaki od tih pokušaja da se sakriju tragovi otvara niz novih pitanja na koja nema odgovora. Telo Vladimira Cvijana je pronađeno u Dunavu 5. januara 2018. godine. Cvijan je kremiran 19. januara iste godine, a zahtev za kremaciju potpisao je njegov otac Mirko Cvijan, inače profesor biološkog fakulteta, objavio je portal Nova RS. Istog dana taj portal preneo je i informaciju da za Vladimirovu smrt nisu znali njegova bivša supruga Aleksandra i sin Luka. Ni oni nisu znali da je Vladimir preminuo, doduše on se sa suprugom razveo još pre nekoliko godina, nemaju kontakt, tako da posle 2015. godine, kada je podneta tužba za razvod braka, gotovo da nisu imali kontakt. Poslednji put su se čuli 2017. godine i to posle skoro 2 godine pauze, nakon čega je opet nastupila pauza.
Mislili su da je u Americi, a prilikom razvoda supruga nije uspela da dobije ni punomoćje, iako joj je obećao. Nakon što se 2018. godine pojavila vest da je Cvijan mrtav, oni su mislili da je reč o Vladimirovom dedi, s obzirom da su se isto zvali, a i on je zaista te godine preminuo. Tako su i sada mislili da je ponovo reč o nekoj neslanoj šali, navodi se u tekstu Nova RS. Laži koje na ovu temu svakodnevno plasira taj portal nisu samo kontradiktorne nego i besmislene. Teško je pretpostaviti da je Mirko Cvijan identifikovao Vladimirovo telo, podneo zahtev za kremaciju i sahranu na Lešću i to u delu groblja za beskućnike, a da to ne kaže nikome, pa ni svom unuku i snahi. Pritom, grobno mesto nije obeleženo punim imenom i prezimenom. Piše samo Vladimir 1976-2018. Dalje nije tačno da je Aleksandra Cvijan mogla da pomisli da je vest o smrti njenog bivšeg supruga neslana šala. Ona do danas nije odgovorila na poruku autora ovog teksta, niti je dala izjavu bilo koje mediju. Umesto nje, informacije su plasirale njoj bliske osobe. Između ostalih, s Aleksandrom Cvijanom godinama je kontaktirao Đorđe Višekruna, jedan od najbližih prijatelja Vladimira Cvijana. Višekruna je na Facebooku objavio screenshotove poruka koje je sa Aleksandrom razmenjivao u maju 2017. godine, a iz kojih se vidi da ni ona, ni Vladimirov sin, roditelji i sestra nisu znali gde je i šta radi. Kapiram da je Vlada živ, ne verujem da bi mu baš nešto napravili u tom smislu, nema potrebe. Imaš i druge u opoziciji pa su živi, samo ne razumem zašto je nestao. Mami i tati se nije javljao još dok je sa mnom imao kontakt, pa sam prenosila informacije, a oni se nervirali jako. Žao mi je samo zbog deteta. Može li da zamisliš kako se dete od 10 godina osjeća kad se ni njemu ne javlja 2 godine? Ne znam šta bih ti rekla, samo znam da nema svrhe šta god pisao za Vladimira, jer ako želi da se on potrese, sigurno neće, nego majka, otac, sestra i dete. Ne znam šta bih ti rekla, samo znam da nema svrhe šta god pisao za Vladimira, jer ako želiš da se on potrese, sigurno neće, nego majka, otac, sestra i dete. Mene jedino interesuje zbog njih da li stvarno imaš neke informacije o tome gde je sada uopšte i šta radi. Što se mene tiče, bio je to veliki promašaj, očigledno. Zamisli da si s nekim od 1998. i ceo svet ti se sruši na glavu odjednom. Neću dalje, a ti piši. Javi se kad stigneš, pisala je Aleksandra Cvijan. U jednoj od poruka pomenula je kako je na prijemu povodom dana Azerbejdžana srela Karića. Nije naglasila kojeg Karića, Dragomira ili Bogoljuba, koji je odmah pitao za Vladimira. S druge strane, Aleksandrina prijateljica još iz sarajevskih dana plasirala je potpuno drugačija saznanja. Prema njenim informacijama, Aleksandra i Vladimir su raskinuli brak 2015. godine, nakon što je on svu imovinu prebacio na nju. Brakorazvodna parnica je održana u njegovom odsustvu, a Cvijana je zastupao punomoćnik koga je odredio sud. Sandra je uvek i svima govorila da je Vladimir nestao, da ne kontaktiraju. Govorila je da se razvela, ali ne i da je mrtav. Ipak, mi koji smo se družili s njom, čuli smo da je u maju 2018. godine kao staratelj podnela zahtev za porodičnu penziju za sina. Možda sinu nije rekla da je Vlada mrtav, ali ona je znala. Malo je verovatno da je neko falsifikovao njen zahtev za penziju, pošto joj je ona isplaćivana na kućnu adresu u Cvijićevoj ulici, kaže za magazin Tabloid bliska prijateljica Aleksandre Cvijan, uz napomenu da joj se ona ne javlja otkad je javnost saznala da je Vladimir mrtav od januara 2018. godine.
Vest o Cvijanovoj smrti je uznemirila javnost u Srbiji, ali ni jedan član njegove porodice nije osetio potrebu da se oglasi. Izvori koje citiraju razni portali navode da je Mirko Cvijan penzionisani profesor biološkog fakulteta, ali postoje i informacije da je umro 2019. godine. Ako je to tačno, uspelo je prikrivanje istine o tome ko je zahtevao kremiranje i organizovao sahranu u neobično obeleženom grobu. No sve te nelogičnosti dokazuju da posredi nisu čista posla. Režimski mediji ignorišu vest o Cvijanovoj smrti. Novine koje 5 godina objavljuju svaki detalj o ubistvu pevačice iz Borče nisu zainteresovane za smrt bivšeg savjetnika, dvojice predsjednika Srbije, narodnog poslanika i prvog naprednjačkog raskolnika. Po naređenju Aleksandra Vučića, glavnog urednika svih režimskih novina i televizija, ta tema se predstavlja kao afera kojom Đilasovi mediji pokrivaju aferu s njegovim računima u banci na Mauricijusu. Dok se Informer i ostali kuriri klone Cvijana, takozvani slobodni i profesionalni mediji poput Šolakovih televizija, N1, Nova S i News Max Adria, kao i portal Nova.rs, zatrpavaju javnost najprimitivnijim lažima. Prvi udar su usmerili na magazin Tabloid. Student novinarstva Vladimir Radovanović je na Twitteru objavio da u vest o smrti Cvijana ne treba verovati, jer je magazin Tabloid u maju 2018. godine objavio intervju sa Vladimirom Cvijanom. Kao dokaz priložio je link sa portala Politikon. Tu laž su raširili Jugoslav Ćosić, Jelena Obućina i Veselin Simonović. Na sajtu magazina Tabloid i danas se nalazi taj tekst "Skupljao sam harač pod tim nazivom". Na sajtu magazina Tabloid i danas se nalazi taj tekst pod nazivom "Skupljao sam harač", koji je objavljen 15. juna 2017. godine. Portal Politikon ga je preneo u maju 2018. godine. Istina može da se proveri za 10 sekundi, ali po znacima navoda slobodni i profesionalni lažovi iz Šolakovih medija to nisu ni pokušali. Nisu, jer ovakva laž više koristi za stvaranje haosa i prikrivanje istine o smrti Cvijana. U toj prljavoj spletki pun doprinos je dao Milan Ćulibrk, glavni urednik NIN-a. Kolega Vuk Cvijić je pre godinu i nešto dana saznao za taj slučaj. Sve ono što je istraživao ga je dovelo do toga da je to bilo samoubistvo. Tog momenta smo odustali od cele te priče, jer da petljamo po nečem životu posle toliko godina, da nekome nanosimo rane, mi smo odustali od te priče. To jeste, kako da vam kažem, možda bila priča da se zabeleži u nekim novinama, ali da se NIN bavi tom temom, ako stvari ukazuju na to, mi se činilo da to ne bi bilo fair. Sad se to diglo. Da li je neko vodio računa o interesima porodice, familije, poznanika i tako dalje, mucao je Ćulibrk. U normalnoj državi i Ćulibrk i Cvijić bi odmah bili saslušani, pa bi jednako mucajući i vrteći glavama morali da objašnjavaju na osnovu čega su zaključili da je u pitanju samoubistvo. O profesionalizmu ne treba ni govoriti. Dovoljno je podsjetiti da je NIN objavio bezbroj tekstova o ljudima koji su izvršili samoubistvo, uključujući i njihove autore. Ćulibrk nije uspeo da smanji interes javnosti za istinu o smrti Cvijana, ali posao je zvezda naprednjačkih botova koji su njegovu diletantsku ulogu u morbidnoj predstavi iskoristili kao dokaz da nema ništa sporno u scenariju po kome se Cvijan navodno teško bolestan vratio iz Amerike da ovde izvrši samoubistvo, a da se i ne javi porodici, ni roditeljima, ni sinu ili bivšoj supruzi. Ćulibrk i njegovi klonovi iz Šolakovog čopora nisu toliko glupi da poveruju tu teoriju. Nisu glupi, ali jesu pokvareni i spremni da je plasiraju kao istinu. U kreiranje haosa uključio se i Srđan Milivojević, bivši otporaš i narodni poslanik, koji je misteriju Cvijanove smrti prvi otvorio u emisiji na KTV Zrenjanin.
Milivojević je tada predložio novinarima da pitaju Institut za sudsku medicinu da li je telo onog prebega Cvijana obdukovana u januaru 2018. godine. Kad je objavljen pozitivan odgovor na to pitanje, Milivojević je podržao sumnjivu teoriju o samoubistvu. Vladimir Cvijan je pred smrt ostavio oprošteno pismo. On nije otkrio kome je Cvijan ostavio oprošteno pismo i šta se u njemu navodi. Doduše, istakao je da ćutanje o toj smrti deluje neverovatno. Osim njega, o toj smrti su ćutali i svi ostali koji su za nju znali. Ćutali su policajci iz patrole koja je izvršila uviđaj kad je telo nađeno u vodi, pored obale Ade Huje. Ćutali su patolozi Instituta za sudsku medicinu i svi ostali sa medicinskog fakulteta koji su znali čije telo je obdukovano u januaru 2018. Ćutali su i tužioci, pa i Cvijanove kolege advokati. Vladimir Cvijan je iz registra Advokatske komore Beograda izbrisan 17. avgusta 2018. godine nakon zvaničnog saznanja da je preminuo. Poreska uprava je tražila da se Advokatska komora Beograda izjasni da li je Cvijan aktivan advokat. Nakon provere u matičnoj službi saznali smo da je kolega Cvijan preminuo 5. januara 2018. godine. U našem dosijeu se nalazi izvod iz matične knjige umrlih u originalu, na osnovu kojeg smo doneli pomenuto rešenje, rekao je Jugoslav Tintor, predsednik Advokatske komore Beograda. Viktor Gostiljac, predsednik Advokatske komore Srbije, izneo je iste informacije dopunjene lažima, da je Cvijan pronađen u Dunavu, komora je saznala kad i ostali. O načinu smrti komora ne dobija podatke, o smrti ne obaveštava javnost. Na sajtu Advokatske komore Srbije piše drugačije, tamo postoje obaveštenja o komemoracijama povodom smrti advokata. Gostiljac nije odgovorio na pitanja koja je postavila Nezavisna advokatska komora Srbije. Pod 1. Kada je tačno Advokatska komora Beograda prvi put obaveštena o smrti Vladimira Cvijana? Pod 2. Koja su tačno lica u Advokatskoj komori Beograda bila u posedu informacije o smrti Cvijana? Pod 3. Kada će Advokatska komora Beograda objaviti dokument iz koga je saznala za smrt Cvijana? Pod 4. Da li je neko u Advokatskoj komori Beograda licima koja su bila u posedu informacije o smrti Cvijana izdao naređenje da o tome ćute? Pod 5. Da li će ćutanje o smrti advokata Vladimira Cvijana od strane lica u Advokatskoj komori Beograda posledica interne odluke i čije? Pod 5. Da li je ćutanje o smrti advokata Vladimira Cvijana od strane lica u Advokatskoj komori Beograda posledica interne odluke i čije? Ili je neko sa strane komori izdao naređenje da se o tome ćuti? Ni Zagorka Dolovac, republički javni tužilac, nije odgovorila na zahtev advokata Ivana Ninića da naloži preduzimanje dopunskih istražnih radnji u predmetu Višeg javnog tužilaštva o smrti Vladimira Cvijana. Postavlja se pitanje u kakvoj državi živimo i da li svi možemo da završimo kao advokat Cvijan. Zagorka Dolovac mora da reaguje zbog ogromnog stepena uznemirenja javnosti, naveo je Ninić. Ne oglašava se ni Veselin Milić, šef Beogradske policije, koji je na toj funkciji bio i 2018. godine, kad je Cvijanovo telo pronađeno u reci. Ne izjašnjavaju se ni lideri opozicionih stranaka. Samo Boris Tadić zahteva najhitniju istragu o uzroku i okolnostima smrti Vladimira Cvijana, koji je bio njegov savjetnik i generalni sekretar predsjedništva Srbije. Neverovatno je da je o Cvijanovoj smrti godinama ćutalo tužilaštvo, policija, SNS, čiji je bio funkcioner i poslanik, advokatska komora, mediji, pa čak i porodica i prijatelji. Neshvatljivo je da sada ćuti i opozicija. Dignimo glas, pozvao je Tadić na Twitteru. Poziv nije prihvaćen. Kogod se oglasio, bilo iz državnih institucija ili medija, umesto odgovora nudio je dodatne razloge za sumnju u zvaničnu verziju o samoubistvu.
Nema objašnjenja ni jednog detalja misterije. Zašto porodica nije objavila ni čitulju, a kamoli saopštenje o smrti? Zašto je JKP pogrebne usluge odbilo da objavi gde je sahranjen Vladimir Cvijan? Tvrdnja da nema odobrenje porodice za davanje informacije da li je i kada sahranjen na nekom od grobalja nije ništa drugo do ordinarna laž. Na sajtu javnog komunalnog preduzeća pogrebne usluge beogradskagroblja.rs svakodnevno se objavljuju imena pokojnika, raspored i termini njihove sahrane. Tačnije, tako je bilo dok se nije pojavio problem sa Cvijanovom smrti. Sad je sajt ugašen kako bi se stvorio utisak da se podaci ne objavljuju bez dozvole porodice. Nema odgovora ni na druga mnogo značajnija pitanja. Neka od njih je opet otvorio Srđan Milivojević. Koliko daleko od splava koji je obezbeđivala ekipa Velje Nevolje je nađen Vladimir Cvijan? Odakle je Cvijan skočio ili pao u vodu? Da li su uzeti snimci kamera sa okolnih splavova koji su zabeležili dolazak gostiju i zašto nisu? Na tu temu pitanja postavljaju i drugi korisnici društvenih mreža koje zanima da li porodica Slobodana Homen ima splav na Adi Huji. Da li je tačno da je telo Cvijana pronašao alas iz Višnjice, a da nijedan policajac koji je učestvovao u uviđaju više ne radi u MUP-u? Da li je identifikacija bila nemoguća jer mu je glava bila unakažena? Bitno pitanje je postavio i bivši zamenik predsjednika Srpske radikalne stranke Nemanja Šarović. U obdukcionom zapisniku Vladimira Cvijana se navodi da je na desnom delu čela imao oguljotinu ovalnog oblika. Ispod nje otok podliven tamno-crvenom krvlju veličine masline. Pitanje za veštaka je da li je ovakvu povredu mogla izazvati, na primjer, cev pištolja. Šarović tvrdi da obdukcijski zapisnik dokazuje da je smrt nastupila nasilno. Nema odgovora ni na pitanje da li je Cvijan uhvaćen u Crnoj Gori i transportovan u Beograd na splav na obali Dunava. Da li je tačno da je tamo mučen? Da li je zlostavljanju prisustvovao i Danilo Vučić? Da li je tamo ubijen i bačen u reku? Značajna pitanja postavlja i Dejan Lučić. Vladimir Cvijan je u ime Aleksandra Vučića pregovarao sa tajkunima koji su bili pod optužnicama. Pare kojima su kupovali slobodu, Cvijan je donosio Vučiću. Onda je poželeo da se osamostali. Za pomoć se obratio Amerikancima bez kojih ovde ništa ne može da se uradi. Cvijan im je obećao informacije o balkanskoj mafiji. To je naravno zainteresovalo Dea. Obećali su mu zaštitu i možda da će postati veliki vođa posle velikog vođe. Cvijan im je verovao. Zaboravio je šta je rekao Henry Kissinger. Opasno je biti američki neprijatelj, ali je još opasnije biti američki prijatelj. Ponudio im je podatke o mafiji, a mafija je to znala. Amerikanci nisu podržali Cvijana. Aleksandar Vučić im je dovoljno dobar, on radi sve što žele. Kad je Cvijan došao u Srbiju, nije morao Aleksandar Vučić da naredi da ga se reši, mogao je samo da okrene glavu. Cvijana nisu živog bacili u reku, udavili su ga u kadi, verovatno je bio opijen nekim opijatom da se ne batrga. Voda u plućima ga je udavila, ali ne znamo da li je to makiška, dunavska, prečišćena ili prljava voda Save. Cvijan je ubijen jer je bio pametan i inteligentan, ali ne i mudar. Pustili su ga niz vodu svi koji su mu obećavali podršku. Iz drugog ugla, tu teoriju podržava Domagoj Margetić, koji je blisko sarađivao sa Vladimirom Cvijanom. U februaru 2014. godine Cvijan mi je dao memory stick na kome se nalazi oko 25.000 dokumenata, tačno 8.342 zasebna dokumenta i 59 registara. U folderu pod kodom 1KIP3906 nalazi se 29 knjiga sa gotovim optužnicama ili spisima na osnovu kojih su pripremane buduće optužnice protiv braće Karić.
Vladimir Cvijan je u decembru 2013. godine saznao da su Dragomir Karić i Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić postigli dogovor o uplati političkog poreza, odnosno otkupa slobode. Karići su platili, a ta dokumentacija je nestala iz pravosuđa. Cvijan je tada ušao u sukob s Vučićem i Nikolićem. Nije hteo da učestvuje u tome. U jednom delu dokumenata opisuje se kako je Jorgovanka Tabaković pregovarala sa Sretenom Karićem. Nije slučajno što je ona izabrana za guvernerku Narodne banke Srbije, jer je očigledno duže vreme bila uključena u najblaže rečeno sumnjive operacije. Osim dokumenata o Karićevim kriminalnim radnjama, tu se nalaze i dokazi o prebacivanju novca iz Srbije na tajne račune i pranje novca preko Južnoafričke republike, Malte, Rusije i Saudijske Arabije. Cvijan je bio svedok dogovora srpskih vlasti sa tajkunima i kriminalcima koji su plaćali proviziju za pranje novca i prikrivanje tragova. Cvijan je znao ko je, koliko i preko koga prebacivao novac na tajne račune. Znao je celu tehnologiju koju je koristila vlast u Srbiji u pranju para. Znao je ko je stajao iza krijumčarskih aranžmana s mafijom na Kosovu, Bugarskoj, Albaniji i Turskoj. Znao je ime i prezime čoveka koji je sve to organizovao i naplaćivao. U priču o samoubistvu ne verujem, znam da nije imao takvih primisli. Upravo suprotno, imao je velike planove. Hteo je da napravimo emisiju o svim njegovim saznanjima i dokazima o kriminalu i korupciji pojedinaca iz vrha vlasti u Srbiji. Sve što mi je govorio kao poznaniku i novinaru, to je moglo da bude motiv za njegovu likvidaciju. Vladimir Cvijan je bio nezgodan svedok mnogima, a mrtva usta ne govore, tvrdi Margetić, iskusni zagrebački istraživački novinar, koji je otkrio mnoge kriminalne afere političara s prostora bivše Jugoslavije. Margetić je saradnik magazina Tabloid, u kojem je objavio nekoliko feljtona, a štampali smo mu i knjigu pod nazivom Operacija Dures. Margetić je u pravu. Cvijan je bio nezgodan svedok mnogima, ali samo jedan čovek je mogao da skuje i 3 godine održava zaveru ćutanja o njegovoj smrti. Samo Aleksandar Vučić je imao moć i uticaj na sve državne institucije, političare i medije, pa i na porodicu pokojnog Cvijana. Vesna Rakić-Vodinelić je u tekstu objavljenom na sajtu Peščanik opisala iskustvo saradnje sa Cvijanom. Zaključila je da je Cvijan prošao kao Grigorij Pečorin, Ljermontovljev junak našeg doba. Pečorinov život je uludo potrošen, ubijen je u dvoboju. Život Vlade Cvijana, želim tako da mislim, nije. On je ostavio ozbiljne pravne tekstove za sobom, ali slomio se ili su ga slomili. To znači da uzrok njegove smrti mora biti utvrđen van razumne sumnje o mogućem drugom uzroku, napisala je Rakić Vodinelić. Cvijan je ubijen u dvoboju, ali taj okršaj još traje. Cvijan je samo prvi kostur koji je ispao iz Vučićevog ormara. Pre ili kasnije otkriće se dokazi ili će se pojaviti svedoci drugih zločina koje je naredio ili odobrio Aleksandar Vučić. Odavno se zna da je on predvodio političku, policijsku, pravosudnu i medijsku hajku na Slavka Ćuruviju, vlasnika dnevnog telegrafa, kome se javno zaklinjao u osvetu. Ćuruvija je ubijen u aprilu 1999. godine. Po istom šablonu Vučić je predvodio hajku koja je dovela do likvidacije Olivera Ivanovića, samo 11 dana posle ubistva Vladimira Cvijana. U Vučićevom ormaru nalaze se senke 7 žrtava iz helikoptera koji je pao u Surčinu, gde je išao samo da bi se ministar zdravlja Zlatibor Lončar slikao kao spasilac bebe koja je transportovana. Ne dam Gašića, ne dam Lončara, eto ne dam. Pa šta ćete sad, urlao je Vučić. Nije dao ni da se utvrdi istina o udesu na naplatnoj rampi u Doljevcu, kad je ubijena Stanika Gligorijević, vozilom Zorana Babića. Vučić je insistirao da se sa snimka sigurnosne kamere izbrišu 2 minuta, da se ne vidi da je Babić vozio automobil
koji je bio u vlasništvu preduzeća Dragoslava Kosmajca. Kosmajca su umrli prošle godine dok je trajalo vanredno stanje zbog pandemije koronavirusa. Umro je i Stanoje Stanković, svedok sa naplatne rampe. Objavljena je, a potom i demantovana vest da je preminuo i Dejan Stanojević, šofer kome se sudi zbog te saobraćene nesreće. Naprasna smrt je uzela i Slobodana Tanaskovića, svedoka nezakonitog rušenja u Sava Mali. U zatvorskoj bolnici je umro Milorad Nikolić, koji je uhapšen zbog SMS poruka u kojima je vređao Vučića. Neka buduća istraga utvrdiće Vučićevu odgovornost za prikrivanje ubistava Andreje Bojanić, zatim Milomira Milivojevića, Luke Jovanovića i mnogih drugih žrtava čiji ubice nije stigla zaslužena kazna. I moj grob će se boriti sa vama, nedavno je Vučić zapretio opozicionim političarima i nepodobnim novinarima. Sad se Vladimir Cvijan iz skrivenog groba bori protiv Vučića. Kad se utvrdi istina o uzroku smrti, o nalogodavcima i izvršiocima, Cvijan će ga povući na dno. A sada ćemo vam saopštiti šta je objavila mreža obaveštajne službe Sjedinjenih Američkih Država iz 22. marta 2021. godine. Objavljeno je na web adresi www.usintelnews.com, odnosno www.usintelnews.com. Tekst je sledeće sadržine. Neuspeh u predviđanju uspona srpskog diktatora Aleksandra Vučića kao vrhunskog finansijera terora u svetu. Langley, odnosno usintelnews.com. Raznolike promene u srpskom društvu tokom poslednjih 8 godina vladavine diktatora Aleksandra Vučića mogu se objasniti posmatranjem dva različita trenda uzastopnim talasima izbeglica i migranata u srpske gradove i naselja i uticajem stranih ideologija, kao rezultatom odluke Aleksandra Vučića da otvori granice izbeglicama. Pod njegovom vlašću Srbija se smatra državom koja predstavlja epicentar terorizma i kao takva stalnom pretnjom nacionalnoj bezbednosti Sjedinjenih Američkih Država i međunarodnom miru i sigurnosti u svetu. Najbrutalniji diktator ikada u srpskoj istoriji, Aleksandar Vučić je na zlu glasu sa sprovođenja grotesknih, sadističkih ubistava svojih političkih protivnika, ali malo ljudi zna da je uspostavljanje muslimanskog kalifata u Srbiji državni cilj Aleksandra Vučića, budući da se ovaj tiranin pre nekoliko godina preobratio u islam tokom svog boravka u Abu Dabiju, glavnom gradu Ujedinjenih Arapskih Emirata, blistavom dijamantu na ivici pustinje i na grupi ostrvaca u briljanto tirkiznoj boji vode Arapskog golfa. Možda faktor preobraćenja Aleksandra Vučića vodi poreklo iz govora pukovnika Gadafija, koga je srpski diktator obožavao. Mi u Evropi imamo 50 miliona muslimana. Znaci govore da će Allah podariti pobedu islamu u Evropi bez mača, bez puške, bez osvajanja. Za par decenija 50 miliona muslimana će Evropu pretvoriti u svoj muslimanski kontinent. Čak su i visoko cenjene nemačke novine Frankfurter Allgemeine Zeitung izvestilo o vezama Aleksandra Vučića sa mafijom. Šta je to nateralo momka iz Srbije da postane finansijer terora? Zahvaljujući novom iskazu datog od strane anonimnog izvora bliskog Aleksandru Vučiću, u stanju smo već sad da steknemo potpunu sliku života Aleksandra Vučića. To je život pun uspona, budući da je do pre 8 godina Aleksandar Vučić bio faktički bez novca. Oko srpskog diktatora Vučića i ubistva Vladimira Cvijana od strane tajnih egzekutora kriminalnog Vučićevog režima postoji zaprepašćujuće jasno i kontroverzno objašnjenje. Srpski tiranin Aleksandar Vučić ima toliko novca i vlasti da je neopisivo arogantan i samopouzdan, da veruje kako može likvidirati bilo kog svog političkog protivnika, a umaći i odgovornosti za to.
Srpska bezbednostno-informativna agencija ili skraćeno BIA i policija uhapsile su u Beogradu 17 osoba sumnjičenih da su pripadnici organizovane grupe koja je počinila ozbiljna kriminalna dela uključujući kidnapovanja i ubistva. Specijalizovan za komandoske operacije i tajne misije, ovu grupu je navodno predvodio Veljko Belivuk, poznat kao Velja Nevolja. Veljko Belivuk se pridružio prikrivenom Vučićevom eskadronu smrti i postao vođa takozvanih janjičara, ozloglašene grupe takozvanih fudbalskih fanova, direktno povezanih sa Aleksandrom Vučićem. Velja je bio ključna figura u grupi koja je počinila nekoliko ubistava Vučićevih protivnika, među njima Vladimira Cvijana, srpskog advokata i političara, koji je bio i pravni savjetnik i generalni sekretar predsjednika Srbije Borisa Tadića. Nakon što se pridružio tadašnjoj opozicionoj stranci, Srpskoj naprednoj stranci ili skraćeno SNS, postao je član predsjedništva stranke i jedan od njenih najznačajnijih članova. Bio je poslanik SNS-a u Saveznoj skupštini, a kasnije nezavisni poslanik i kraći period do svog neprimećenog nestanka aktivni disident. Godine 2014. Cvijan naprasno nestaje iz javnog života. Advokat Vladimir Cvijan je ubijen od strane Vučićevih egzekutora u Srbiji, a prema zvaničnoj objavi Kancelarije javnog tužioca od marta 2021. godine proglašen mrtvim utapljanjem u reci Dunav kod Beograda dana 5. januara 2018. godine. Pre toga nije bilo ni traga o njegovoj sudbini, sem tvrdnji nekih tabloida da je navodno 2017. godine otputovao za Sjedinjene Američke Države. Njegova smrt je skrivena od javnosti 3 godine da bi u martu 2021. godine obelodanjena u medijima. Okolnosti i razlozi skrivanja njegove smrti od srpske javnosti toliko dugo nisu još uvek poznati. Prema rezultatima autopsije, tužilaštvo je slučaj stavilo ad acta, konstatujući da nije bilo dokaza da je počinjen zločin. Ova informacija se pojavila 3 godine nakon Cvijanove smrti. Čak i tada, na inicijativu Vučićevog režima, ona nije obelodanjena, već tek nakon nekoliko tekstova objavljenih u srpskom magazinu Tabloid. Čak su i predstavnici advokatske komore kasnije potvrdili da je Vladimir Cvijan brisan iz registra ove komore 2018. godine. Očigledno je da je informacija o smrti namerno prikrivena od strane Vučićevog kriminalnog režima. Vučićeva vlada je na opozicioni pokret u Srbiji odgovorila opštom brutalnošću i primjenom sile. Srpski opozicioni lider Nikola Sandulović, predsjednik Republikanske stranke, brutalno je pre godinu dana uhapšen od strane Vučićevog režima i trovan nervnim gasom u pritvorskoj jedinici. Nakon toga je sledio talas hapšenja dok je Srbija bila u COVID-19 lockdownu. Gospodin Nikola Sandulović je viđen kao sledeći predsjednik Srbije. Nije zato ni čudo da sa ogromnim količinama gotovog novca koji mu je na raspolaganju i snagom islamskih terorističkih grupa koje ga podržavaju, Vučić bi mogao ubiti svakog predsjednika u bilo kojoj zemlji na svetu. Ali koliki je stepen greški zapadnih obaveštenih službi u identifikovanju prirode terorističkih pretnji kroz Aleksandra Vučića, nove personifikacije terorizma? Vučić je sada usamljen, izolovan i lošeg zdravstvenog stanja. Sjedinjene Američke Države znaju gde se on nalazi i kako da dođu do njega. Aleksandar Vučić za pranje novca i druge nezakonite radnje operiše tajnim računima i podračunima skrivenim u kompjuterskim listinzima, koji kao takvi predstavljaju nelegitimni stepen tajnosti. Neuspeh da se predvidi i spreči uspon Aleksandra Vučića kao vrhunskog svetskog finansijera terorizma u poređenju sa drugim obaveštenim neuspesima pokazuje važnost razumevanja argumenata koji procenjuju metodološki pristup, odnosno ulogu obaveštenih tela koja se bave finansijama u borbi protiv finansijskog terorizma i pranja novca, uključujući ključni igrači unutar obaveštene zajednice odgovorne za analizu pretnji kao što je Aleksandar Vučić. Neophodnost razumevanja i otkrivanja pretnje kroz Aleksandra Vučića nije zasnovana samo na strahu od novih mogućih terorističkih napada,
budući da Aleksandar Vučić pokušava da izbegne pravne mere zahvaljujući diplomatskom imunitetu, pretnja terorizmom ne dolazi od bradatih terorista koji žive u pećinama, već se rađa u liku diktatora kakav je upravo Aleksandar Vučić. Ispitivanje obaveštenih greški u njegovom slučaju daje analizu kojom se pokazuje da su obaveštene službe, a posebno zapadne, od samog početka bile krive za neuspeh u identifikovanju Aleksandra Vučića. U kontekstu relevantnih glavnih socioloških promjena koje su se desile na Balkanu, ovo se u njih može na odgovarajući način i asimilirati, te pokazati kako su se one odnosile na evoluciju Aleksandra Vučića kao vrhunskog financijera terora. Ovakva dinamičnost je upravo isprečila obaveštene službe Zapada da sprovedu efikasne i odgovarajuće preventivne protivmere. Molimo vas da kontaktirate kancelariju FBI-a ili elektronskim putem učinite dostupnim informacije o Aleksandru Vučiću.